Po kišovitom i sparnom vremenu na stadionu Dinama odigrana je prvenstvena utakmica šestog kola Srpske lige Grupa Vojvodina u kojoj su se sastali fudbaleri domaćih Dinama i Cementa iz Beočina. Posle 90 minuta igre, gosti su dva puta savladali golmana domaće ekipe i bodove odneli u Beočin. Prvih 45 minuta pripalo je ekipi Dinama, a u posljednjem minutu prvog poluvremena senku na utakmicu bacio je glavni sudija Nebojša Zeljković, koji nije svirao evidentan prekršaj za domaćine, pa su gosti iz kontranapada postigli gol. Ispostavilo se da je to bio i prelomni trenutak utakmice. U drugom poluvremenu osjetio se pritisak fudbalera Dinama, a onda je odbrana domaće ekipe zaspala, a lak zadatak imao je Katanić, koji je u 75. minutu sa nekoliko metara postigao gol i bilo je to 2-0 za ekipu Cementa. Prvo poluvreme je dosta dobro odigrano, korektno i gol u nekom nezgodnom trenutku u 45. minutu. Mislim da je bio prekršaj za nas, sudija nije dosudio, iz toga sledi kontranapad protivnika, primamo gol i onak je taj psihološki pad unutar tima bio i teško smo mogli da se vratimo. Drugo poluvreme dosta rastrzano, povezano, stihijski napadali, stihijski se branili i primili smo i drugi gol, opet po meni lag gol, suviše lag za ovaj stepen takmičenja, ne smemo i namo da prima takve golove, ali dobro. Odbrana je zatajla? Pa, može tako da se kaže. Evo, već narednog vikenda očekuje vas opet neugodnu utakmicu, da oduše ovoga puta na gostovanju sa ekipom Sent u Sent. Pa jeste, idemo u Sent i Sent je kandidat za sam vrh tabele, biće nezgodna utakmica, šta da radimo, idemo da pokušamo da se psihološki vratimo tokom ove nedelje i da se spremimo dobro za tu utakmicu. Posle ove utakmice Dinamo je pao na sedmo mesto na tabeli sa 9 bodova, a narednu utakmicu igra sledećeg vikenda sa ekipom Sente.